Posljednja četvrtina BHT dan uživa današnji dan. Čuli ste već prije 24 godine u Sarajevu izvršen atentat na dom ministra Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova Jozu Leutara. O zadobivenih rana Leutar preminuo 28. marta 1999. u Sarajevskoj bolnici Koševo. Leutarove ubice i nakon 24 godine su na slobodi. O sigurnosnoj situaciji, položaju policijskih službenika i ostalim temama sa gostom Nerminom Pećancem, bivšim ministrom unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Sad dok smo ovdje ovako razgovarali bez reflektora i kamera, sjetih se našeg posljednjeg ovdje razgovora zvaničnog. Pričali smo tada i kritikovali uopšte te organe istražne da tada još nisu bili locirali ubice dvojice sarajevskih policajaca. Evo, stvari su se očito na sreću i konačno pokrenule na tom polju. Pa dobro, ja kažem, o svakom problemu treba razgovarati, pričati, tu nema ljutnje. Jer za javnost je tu i tekako bio veliki problem i evo, hvala Bogu onaj da se to riješilo. Mislim da se rješava, evo, već smo došli i do suda. Ljaga na policiju nekako je bila. Krenuli su različite teorije. A, znamo, sve se zna. Pa znate kako je to, evo, to isto kao što je i za ubijstvo Joze Leutara. Sve što duže ne otkrijete neke stvari. Špekulacije dolaze na svoje. Insinuacije. I one uzmaju maha. Vi kad nešto ne završite, a interes javnosti je tako veliki kao što jeste, evo, ono što pričamo, onda su špekulacije, nastupaju špekulacije, teorije zavjere i nema što nema, mislim. A vi ne možete to povrgnuti iz razloga zato što nemate rezultat. E kad imate rezultat, onda će se vidjeti šta je bio motiv i sve ostalo. Sjeti se sada i ovih slučajeva Memić i Dragičević. Slična je situacija u pitanju i različite teorije rastu kako vrijeme odmiče, a nema na meti nikoga ko bi mogao da bude osumnjičen za to. Vratimo se Leutaru. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je rekao da je za nepronalaženje njegovih ubica odgovorna država. Kakva je to satisfakcija bilo kome? Nikakva. Mislim, realno ništa novo nam nisu rekli. Jednostavno, poslije 24 godine, jer danas je pune 24 godine od ubistva, od atentata, nemate rezultat nikakav. Nemate motiv. Nemate nalogodavce, nemate izvršioce. Znači, nemate u suštini ono ništa, rezultat je nula i jednostavno onda opet sada ima raznih špekulacija. Pogotovo što je istraga tada vođena i cijelo ovo vrijeme vođena. Pa imam pravo da vam kažem iskreno da budem osjećaj da se ne završi. Jednostavno u suprotnim pravcima, kad imate da nestaju dokazni materijali, kad imate u toku istrage, kad imate da nestane čak i Geller, da nestane, da se plati nekakvom svjedoku 250.000, znamo za njegove informacije koje evo, nisu dovele ni do čega, osim do obaranja optužnice za ljude koji su bili tada optuženi. Vi ste isplatili 250.000 čovjeku koji a nema pravo snažne presude. Znači, vi možete pare, jer milion je bilo predviđeno nagrade za nekoga ko će dovesti do ubice Joze Leutara. Pojavio se taj fantomski svjedok koji je dobio 250.000 na kraju. Sud je odbacio sve njegove navode. Sve njegove navode, on je dobio pare, iako nema pravo snažne presude. Sve jasno. Mislim, definitivno istraga je obstruirana iz mnogo pravaca, sa mnogo strana. Čak su rekli da je politika i politika da je tu umiješana. Pa evo, imamo sad neke političke promjene, neku promjene u samom vrhu države, pa da vidimo će li to doprinijeti da se u slučaju ubistva Joze Leutara riješi onako kako treba. Znači da nađemo i motiv, i nalogodavce, i izvršioce. Ta, evo, nova vlada trebala bi da nešto da učini po ovom pitanju, pogotovo što je na čelu te vlade sada s ministarskog vijeća osoba koja je tražila kao poslanik dosta puta da joj se kažeš dokle se je došlo sa otkrivanjem ubica, nalogodavaca i motiva Joze Leutara. Govorite o vijeću ministara. Jeste, sada je ona prva u vijeću ministara i mislim da bi trebala da doprinese sada da se to, ako je bilo tih političkih ili bilo kojih drugih prepreka, da se tu otkloni i da se konačno riješi ko je ubio Jozu Leutara i zašto. Nije kasno za tako nešto? Pa vidite, ipak je neka satisfakcija, možda i poroci i prema javnosti. Međutim, poslije 24 godine imati rezultat nula, ne trebamo više ništa pričati. Ali opet kažem, ipak treba otkriti. Ako, jer je to toliki udar za pravnu državu, da 24 godine vi nemate ništa,
Iako sam ubijeđen da sada trenutno državno namjesno tužilaštvo radi na predmetu Joze Leutara i nadam se da će isto se desiti završnica kao što se desila kad smo govorili o sarajevskim policajcima. Ja se nadam. Sigurnosna situacija u Bosni i Hercegovini. Nemali broj nas, javnosti u Bosni i Hercegovini bio je, pa u najmanju ruku, iznenađen izborom gospodina Nešića za ministra sigurnosti. Jeste li vi bili iznenađeni? Nisam bio iznenađen, koliko sam bio, osjećao se poniženim. U čega? Ja mislim da svaki normalan čovjek se osjećao poniženim kad je došlo do tog imenovanja. S obzirom da čovjek nikakvim svojim kvalitetima, ni profesionalnim, ni moralnim, ne zaslužuje da bude na čelu Ministarstva sigurnosti. To čovjek neće doprinijeti apsolutno nikakvom povećanju stepena sigurnosti. To je moje lično mišljenje, ja ga mogu podijeliti sa javnošću, ko se slaže, slaže, ko se ne slaže, ne slaže. Previše je ušao sa repova i afera na ovo mjesto da bi doprinio boljoj stabilnosti, boljoj bezbjednosnoj situaciji i povećanju stepena bezbjednosti u Bosni i Hercegovini. Kako je onda moguće uopšte da on uđe u taj prostor, da uopšte njegovo ime se pominje kao... Imam osjećaj da neko politiku shvaća kao što gori je to bolje. On je primjer. I šta bi on mogao loše da učini kada je pitanje sigurnost? On može naštetiti i ovo malo što ima pravne države, a da nešto podigne, da nešto unaprijedi, apsolutno ne može. Vidite, mi pričamo o bezbjednosnoj situaciji. Bezbjednosna situacija nije samo policija. Ono što mi imamo često i opravdane zamjerke na rad policije, ja kažem to uvijek, nije to problem, ne može neko biti savršen u ovako nesavršenom sistemu i ambijentu kao što je Bosna i Hercegovina. Ali ako imate ministarsko vijeće, ako govorite o bezbjednosti, imate dva ministra koja su pravosnažno presuđena, nije to da izvinite na izrazu zbog pljuvanja na javnoj površini, već sa zloupotrebe položaja i neke druga krivična djela. Znači, pravosnažno su presuđeni. Imate ljude, ministre koji su pod opravdanom sumnjom zbog nasilja u porodici ili falsifikovanja dokumenata. Imate zamjenika bezbjednosne agencije i za strance, direkcije, agencije koji su pravosnažno presuđeni. Ja vama govorim koja je to poruka i komi. I o kojoj mi bezbjednost govorim. Ja slušao sam našeg prethodnika ovdje kad je govorio o cijenama, pa je govorio ne mogu, to se nekad čini crno. A ne možete, ja nisam čovjek koji prepada građane, a s druge strane nisam ni onaj koji će sve to gurati pod tepih i vijekat pod vlastitih očiju da je sve u redu. I kako, koja je to poruka sada prema svim ovim drugim sigurnim ljudima koji rade u agencijama za zaštitu zakona? Evo, govorimo za policiju, sa svim svojim manama. Pa kako? Kako objasniti policajcima da je neko koga su oni hapsili, privodili i tako dalje, da mu je šef? Znate, mi tu ne govorimo. Kažu neke naše, samo da nema onoga. Ma nema tu naš njihov. Nama treba ljudi koji vole ovu državu i profesionalci koji znaju kako tu raditi. Izbor bi bio onda jako mali. Pa, nažalost, imamo, vidite, jeste u pravu ste, međutim, imamo mi ljudi koji bi znali, mogli, umjeli i htjeli. Ali oni neće, jer oni znaju šta je politika i šta se sve dešava u ovom političkom miljeu. Meni su se svi govorili da previše pričamo o Ministarstvu pravde. Ministarstvo pravde je jedno od najvažnijih ministarstava u državi. Na svakom nivou možda nije toliko na kantonalno, da budem iskren, zbog nadležnosti. Ali ovo gore, apsolutno. On pravi i kreira ambijent da bi radili ovo što mi sad govorimo, da bi veći stepen bezbjednosti bio, da bi se otkrile ubice ovih i onih. Ali nema toga ambijenta. Kad vi već imate ljude koji su ušli sa repovima iz prošlosti. Kad ljudi koji nisu stručni, koji nisu radili te poslove. I šta trebamo da radimo sada? Pomenuli ste policiju. Policija definitivno nije lako. Ali s druge strane, evo, kao građanin Sarajeva koji ima te aspiracije da bude i regionalni centar i počesto i jeste, bar u vrijeme Sarajevo film festivala, primijetim, pogotovo po crnim hronikama, svakodnevne su pljačke benzinskih pumpi, prodavnica i ostalo. Ili to cijena koju plaćamo, to je nekakvoj pretjeranoj urbanizaciji. Da li je tu policija zakazala, građani, nadzorne kamere? Ma vrlo je teško kad govorimo o sigurnosti uprijeti prst samo u jedno i reći oni su odgovorni. Policija ima svoj imana. Policija isto nije savršena, pošto ovo društvo nije savršena, ne može biti ni policija ni savršena.
Što se tiče korupcije, to smo govorili, u samoj policiji, tu je nulti tolerancija, tu nema priče. Neko ko je dao zakljetvu, uze uniformu i sa uniformom zaštiti građane i sa ustavom i sa mogućnosti i sa pravom da može upotrijebiti vatreno oružje i tako dalje, od njega očekujemo mnogo više nego, hajde, ono, kažem, običnog građanina. I nema tu, ja kažem, sve što, bilo ko napravi krivično djelo unutar policije, Agencija za zaštitu zakona, on treba da odgovara. Jer njegova odgovornost duplo veća i značajnije za sam sistem i društvo nego nekoga drugoga, običnog, ja kažem pod navodnicima, običnog građanina. Bezbjednost nije samo policija. Bezbjednost su i razna ministarstva na raznim nivoima. Ima ministarstvo pravde na svakom nivou, ima svoj uticaj oko zapošljavanja, oko projekata. Zdravstvena, vidite što se dešava u zdravstvu. Znači, svako ministarstvo zdravstva ima svoj segment odgovornosti u domenu bezbjednosti. Svi imaju. Bježi se međutim od toga, nikakvih strategija nema. Ako ima strategija, to se stavi u laticu ili se parcijalno nešto, a parcijalno ne može ništa. Evo sad govorim, hoće li biti investicija ovdje prije prilog, prije mene što je bio. Pa ne može ako je situacija bezbjednosna loša. Počet od tebe, ko će uložiti neki svoj novac u negdje i u nešto, a nije siguran da će izvući. Ukradu. Pa definitivno, ja kažem, definitivno smo u takvoj situaciji. Ima ljudi, ja to stalno govorim, ima ljudi koji hoće, koji mogu, koji znaju, međutim, oni neće da budu marionete neke političke i da oni samo odgovaraju političarima, oni hoće da odgovaraju u samo svojoj profesiji. Definitivno ima ljudi koji između karijere i pravde izaberu pravdu. Ali, nažalost, više oni... Očekaju sam što reći, izaberu karijeru, zato što ih je više, ali karijerista. Nažalost, oni koji su izabrali između pravde, prava, zakona i karijere, više oni koji su izabrali karijeru. Snašli se. Nedavno ste izjavili da kojim slučajem nije otvorena ova nesretna Sky aplikacija, da bi nam bilo još gore. Pa vi vidite, neću sad reći, predstav, možda ću pogriješiti, ali evo, 70-80% čitavih ovih procesuiranja je zahvaljujući Sky aplikaciji, otvaranju Sky aplikacije. Pa ste sad imali priliku da vidite, prelistate tu Sky aplikaciju i imena? Pa dobro, vidite ovi... Jeste, vidim vam po izrazu lica da ovi, jeste. Ovi naši, kad kažem naši pod navodnicima, domaći ovi kriminalci, oni se bili previše opustili, bili sigurni, neko je dobro ubijedio da se ne može otvoriti Sky aplikacije. Tako a imali poznatih imena sem ovih čisto kriminalaca? Ima, samo čekamo na red. Ja mislim da će doći vrijeme. Da će doći vrijeme i zato jer ne može onaj, pogotovo pitanje organizovanog kriminala. Organizovani kriminal je nešto što sadrži i gdje ulazi i političari i policajci iz pravosuđa, iz Agencije za zaštitu zakonitosti i tako dalje. Ne može biti jedan čovjek ili pet ljudi, profesora nekakvih, bez obzira koji da imaju organizovani kriminal. A ajte ovako da vam postavim pitanje. Dokle u toj piramidi političkoj i društvenoj ide Sky aplikacija? Pa dobro, Sky aplikacija, to su milioni i milioni razgovora, minuta razgovora i tako dalje. Vi otvorate sukcesivno, ne možete sad jedan put otvoriti, ni dobijate tako, ali mislim da će ići onaj do samoga vrha. Do samoga vrha. To su Amerikanci nama poklonili. Sky aplikaciju, pa dobro, FBI je tu glavnu ulogu odigrao. On je glavnu Sky aplikaciju. Da li je FBI stoji iza ovoga osmice i stavlja na crnu listu, pogotovo ovih njihovih optužbi da je tu bilo posla za ličnu korist partije koja stoji iza njega? Vidite, ovo stavljanje na crnu listu, meni je, ne samo meni, već mnogima nama, građanima, tu ide sve sporo nekako, polako, nema ono efekat koji smo mi u početku mislili. Međutim, s druge strane... Možda nam daju prostor da mi djelujemo. Međutim, s druge strane, oni su nam dali prostor da naše institucije djeluju i također, ako neko se misli da je to zezanje sa crnom listom, ko što neki već daju izjave šta će meni crna lista, jer su neki dobili povjerenje i na izborima... Hvalili se crnom listom. Hvalili se crnom listom, oni onda nisu svjesni s kim imaju posla. Ako mislite da će Amerikanci nešto uraditi, pogotovo bezbjednosti. A Sky aplikacija nije samo droga i trgovina ljudima i mnogo drugih krivičnih dijela, organizovanog kriminala. Ako oni misle da se Amerikanci šale s tim, onda oni ne znaju s kim igraju i ko je
to je na suprotnoj strani. Jes nam ovo sporo, jes mislimo da od toga nema neke snage i tako dalje, nije došlo do izražaja, a vjerujte da će doći do izražaja po tim ljudima koji su na toj listi kad najmanje očekuju. Ja da sam na vašem mjestu, ja bi naplaćivao gledanje u Sky aplikaciju. Pa dobro, vidite, meni je samo krivo što još, Sky aplikacija je jedna priča, ali mi imamo toliko krivičnih djela i toliko kriminala koji čekaju na redi, a nekako smo se svi oko Sky aplikacije, to, pogotovo što je Sky aplikacija sada, bar ovo što je došlo na red, vezana za narkotike. A mi svi nekako govorimo kad će kriminal, kad će korupcija, jer to je rak rana Bosne i Hercegovine. Valjda ćemo i to dočekati. Pa dobro, vidite, sve se to širi. Nekad je Sarajevo bilo tranzit za droge. Sada je tržište. Sada je mjesto gdje većina narkotika se završi i prodaje. Mermit Pećanac, bivši ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, bilo je jako interesantno razgovarati s vama. Ovo je Sky aplikacije ćemo poslati. Hvala vam najljepša. Ako mi vjerujete, ne riječ. Hvala vam na pozivu i hvala, ovo su teme koje ne treba kriti. Ovo su teme o kojima treba pričati javno. Apsolutno, što sam malo prije s jednom vašom kolegicom smo se sreli pa sam rekao o čemu se radi ovdje i rekao mnogo pametniji ljudi od mene su rekli zlo će pobijediti kad dobri ljudi i pametni začute. Evo mi ne šutimo. I ne trebamo čutati i ne trebamo čutati. Koliko je država slaba, toliko je kriminal jak. Bojim se da u ovom trenutku još je država slaba. Nije to samo zakonski okvir i ambijent koji se pravio da je toliko loš. Koliko kadrovskih rješenja. Hvala najljepše. Hvala vam.